Na gradskim i prigradskim linijama 7. januara autobusi će saobraćati po redu vožnje za nedelju. Tokom praznika 7. januara od 7 do 20 časova dežuraće lekari opšte medicine, medicine rada i pedijatri u Zmaja Ognjena Vuka. Ekipe kućnog lečenja dežuraće od 7 do 20 časova, a patronažna služba posećivaće pacijente od 7 do 13:30 časova. U ambulantama Futog, Kisač, Kovilj, Kać i Petrovaradin lekari će raditi od 7 do 10 časova. Call centar neće raditi. Dežurne ambulante u Njegoševoj i Vršačkoj ulici rade kao i svakog dana od 19 do 7 časova ujutru. Dežurna apoteka 24 sata je apoteka Bulevar na Bulevaru Mihajla Pupina. Nijedan megamarket neće raditi 7. januara, dok će neke manje lokalne prodavnice biti otvorene. U sredu 7. januara nijedna pijaca neće raditi. Novosadska toplana će tokom praznika grejati i noću. Ako imaju primedbe, građani se mogu obratiti službi reklamacije na brojeva telefona 488-1-103 i 488-1-104. U slučaju curenja radijatora građani se obraćaju toplani na broj telefona 488-1-105. Dežurne ekipe radit će 24 sata. Parking servis 7. januara neće naplaćivati parkiranje u gradu. U sredu 7. januara ledena dvorana radit će u smenama od 16 do 17.30, 18 do 19.30, 20 do 21.30 časova. A bazen će biti otvoren u smenama od 15 do 17 i od 18 do 20 sati. Pošte u Novom Sadu neće raditi 7. januara, a zatvorene su i sve banke kao i šalter sale, informatike i Elektrovojvodine.